U okviru boračke revizije koja se provodi od 2010. godine pokrenuto je čak 4997 tužbi protiv Ministarstva za boračka pitanja, a Vrhovni sud uvažio je 3228 predmeta i se vratio na početak. S obzirom da na godišnjem nivou iz budžeta federacije se izdvaja 2,8 miliona maraka, do sada je utrošeno 18 miliona i to bez konkretnih rezultata. Ja mislim da su ovo sve većinom političke igre. Evo, u dosadašnjim iskusima za ovih 20 godina vidite da su oni to plički sve odigrali, izvedu neke isprave, uvede u pravo, kasnije se ispostavlja da je, dobijemo čak više invalida, dobijemo više boraca i tako je došlo danas posle 20 godina da imamo 300.000 lažnih boraca, a i da ne govorimo o stalim invalidima. Vrhovni sud je poništio rješenja ministarstva jer borcima i invalidima nije data mogućnost da se izjasne o nalazima ljekarske komisije na osnovu čega su im ukinuta ili umanjena prava. U korist ministarstva rješena su svega 23 spora. Objava jedinstvenog registra boraca je jedina prava legitimna revizija koja će pokazati gdje je ko bio. U tom registru mora da bude i kad je, gdje i na mjesto je neko ranio. Također gdje je ko poginuo. Znači to je jedinstvena moguća revizija. Demobilisani borci koji pred zgradom vlade federacije protestuju već mjesecima tvrdi da je ovakva boračka revizija koja podrazumiva izvođenje iz prava jednih, pa vraćanje istih potpuno besmislena i štetna. Jedan ministar dođe, izvede iz prava, nakon neke revize, kroz dvije godine drugi ministar se pojavi vrati u pravo i pojavi se još više ljudi. Posle svake revizije broj ratni vojni invalida, demobilisani borac ovo povećavao se, znači da nema nemaju svog efekta. Zatrpanost Vrhovnog suda boračkim tužbama očekuje se i u narednom periodu jer ih je svakim danom sve više i više. Samo u odnosu na prošlu godinu broj tužbi je povećan je za hiljadu.